Uprava za poljoprivredno zemljište Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Vlade Republike Srbije donela je odluku o raspisivanju javnog nadmetanja za davanje u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta u drugom krugu na teritoriji opštine Šid. Zemljište je oglašeno na period zakupa od 1 do 15 godina, a javno nadmetanje je održano 24. 5. i 26. februara ove godine, kaže predsjednik komisije Dejan Vučenović. Održana su 3 dana licitacije za drugi krug po javnom oglasu po programu iz 2019. godine. Po javnom oglasu bilo je ponuđeno 1326 hektara, od toga od tih 1326 hektara imali smo 69 ponuđača, odnosno 69 javnih nadmetanja sa 107 ponuda. Da kažem da je licitacija prošla u redu, sve parcele su izlicitirane, rekao sam s tim da je najveća licitirana cena dostignuta u katastarskoj opštini Batrovce od 132.000 i tu su i sve cene išle gore, tako da to je katastarska opština i jedna katastarska parcela u Sotu je izlicitirana po većoj od početne cene. U daljem postupku učesnici licitacije imaju obavezu da izvrše uplatu i potpišu ugovore o preuzimanju u zakup izlicitiranih površina državnog zemljišta na teritoriji opštine Šid.